Srpska radikalna stranka ocenjuje da je postojeći penzioni sistem ekonomski promašaj. Na konferenciji za novinare ispred zgrade vlade potpredsednik radikala Zoran Krasić pozvao je da se ukinu rigorozni uslovi za ostvarivanje penzija. Šta ćemo to da promenimo kada se preselimo i kada uđemo u ovu zgradu? Na planu prihoda otkačit ćemo Međunarodni monetarni fond, Svetsku banku i Evropsku uniju i suprotstaviti se njihovim uslovljavanjima. Država mora da bude garant. Država je propisala obavezno penzijsko i invalidsko osiguranje i mora iz svog budžeta da garantuje stečena prava. Krasić je ocenio da država mora da se izbori sa tajkunima i monopolistima koji ne uplaćuju doprinose jer se tim ugrožava penzioni sistem. Pita šta se dogodilo sa obećanjem iz 2008. godine članice vladajuće koalicije Partije Ujedinjenih penzionera Srbije da će prosečna penzija biti na nivou 70% prosečne plate. Zbog burnih istorijskih događaja pao sam u nervnu tenziju. Molim nadležni organ da mi odobri odlazak u penziju.